Više od 100 kompanija iz Srbije sa pozicijama za 4413 izvršilaca učestvovalo je na drugom poredu virtualnom sajmu zapošljavanja koji je organizovala Nacionalna služba za zapošljavanje. Izradu digitalne platforme preko koje je održan sajam kao i njegovu organizaciju podržala je Nemačka razvojna agencija GIZ. Najveći broj poslova koji je ponuđen na ovom virtualnom sajmu zapošljavanja bio iz oblasti inženjerstva, građevinarstva, mašinstva, informaciono-komunikacione tehnologije, ali i drugih zanimanja poput krojača, šivača, magacionera, bravara, dostavljača, kasira, vozača, prodavaca, knjigovođa, vaspitača i radnika u proizvodnji. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje istakli su da će i u narednom periodu organizovati online sajmove na platformi www.nsz-virtualnisajam.rs gde svi zainteresovani mogu da se registruju. Podsećanje radi, od januara do oktobra ove godine u organizaciji Nacionalne službe za zapošljavanje održano je 58 redovnih sajmova zapošljavanja na kojima je učestvovalo 1290 poslodavaca koji su iskazali potrebu za 15533 izvršilaca. Učestvovalo je 42858 nezaposlenih lica. Posle učešća na sajmovima zaposlenje je pronašlo više od 7500 osoba.